idemo, ajmo, trči. Ajmo naprijed, bravo, ajmo. Bravo. Sedi. Mesto. Ajmo mesto. Bravo. Pobedili smo. Čestitam, Viktore. Da li sad portu? Aj, Gajo, ti, za ovog drugog. Evo, stoji. Taj kod Beograd Unije Zelenih predajemo pehar najlepšem odgojenom autohtonom psu, srpski pastorski pas, Viktor. Viktor, sve. Odgovoraču svaka čast. Hvala. Čestitamo na pobedi i samo nastavite. Hvala najlepše, hvala najlepše. I vama na odgajanju i na peharu. Hvala vam. Prijetno.